10 troje dece. Vizija 0 poginule dece u saobraćaju prioritetni je cilj svih nas. Zašto nismo kod 50-ak godina, kada smo održavali po 2-3 tribine godišnje na kojima je prisustovalo svega 10. Nisu vezani svi pojasi, ako nisu sjedišta korištena na pravi način, znači on uopšte ne pokreće vozilo. I to je jednu značajnu temu. Mi ulažemo, kao što ste čuli, velike napore što se tiče bezbjednosti saobraćaja Republike Srpske i to da ne bila teritorija. I mislim da zajedničkim snagama možemo... Ja godinama čini to kroz različite kampanje. Pozivam gospodina Branka Stamatovića, direktora Agencije za bezbednost saobraćaja Republike Srpske.